Poštovani gledalci, dobroveče, pratite dnevnik televizije Gračanica. Sastanak na najvišem nivou između Beograda i Prištine biće održan sutra, 8. novembra u Briselu, uz posredovanje šefice evropske diplomatije Federike Mogherini, saopštila je služba za spoljne poslove Evropske unije. Mogherini će biti domaćin sastanka između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog predsjednika Hašima Tačija. Kosovska carinska služba počela je da primjenjuje odluku kosovske vlade o dodatnom oporezivanju od 10% na uvoz proizvoda iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine, potvrdio je portparol kosovske carine Adriatic Staljevci. Adriatic Staljevci je rekao da se radi o obimu robe vredne 100 miliona evra tokom godine. Moramo imati u vidu da postoji veliki obim uvoza iz Srbije, jer za godinu dana uvozimo oko 400 miliona evra proizvoda, dok iz Bosne i Hercegovine u jednoj godini uvozimo robe vredne oko 80 miliona evra, rekao je Staljevci prištinskim medijima. Predsjednik vlade Srbije Ana Brnabić poručila je povodom primjene odluke kosovske vlade o dodatnom oporezivanju od 10% na uvoz proizvoda iz centralne Srbije da je to protivno svim standardima koje podrazumeva 21. vek i da trenutno neće govoriti o uvođenju kontramera. Ja očekujem i nadam se da će gospodin Haradina i sa svojim timom još jednom razmisliti oko opravdanosti ovakvih mera. Mislim da je to suprotno svemu što se očekuje u 21. veku kada govorimo o stabilnosti, predvidivosti, boljem kvalitetu života građana, platama i poslovima. Ne bih govorila u ovom trenutku o kontramerama, stvarno mislim da će se oni, nadam se, da će se urazumiti i da će se vratiti na ono što jesu obaveze i dogovori u skladu sa svim međunarodnim pravilima igre. Unija komora povukla je priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, izjavio je danas ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, a Dačić je na konferenciji za novinare sa ministrom inostranih poslova i međunarodne saradnje Unije komora s UEFA Mohamedom Elaminom rekao da je to 10. zemlja koja je poslala notu Srbiji u kojoj se navodi da povlači priznanje Kosova kako bi omogućila dvema stranama da dijalogom dođu do pravičnog, ravnopravnog i trajnog političkog rešenja. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da institucije Evropske unije treba da reaguju na odluku Prištine da za 10% poveća porez na robu iz Srbije i istakao da je jasno da Priština ne želi dijalog. Dačić je na konferenciji za novinare sa ministrom inostranih poslova i međunarodne saradnje Unije komora, koja je danas povukla priznanje Kosova, rekao da je Srbija spremna za nastavak dijaloga sa Prištinom, najavljenog za ovu nedelju, ali da je pitanje kako nastaviti razgovor posle takve odluke Kosova. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio danas i da velike zemlje vrše pritisak da Kosovo uđe u Interpol, ali da to nije dovoljno i da treba sačekati glasanje. Dačić je na konferenciji za novinare sa ministrom inostranih poslova i međunarodne saradnje Unije komora, koja je danas povukla priznanje Kosova, rekao da Kosovo ne želi u Interpol da bi se borili protiv kriminala, već da bi se pokazalo da je nezavisna država i da ima podršku međunarodne zajednice. Srpska lista upozorila je danas da je povećanje poreza na robu iz centralne Srbije na Kosovo i Metohiji politički motivisan udar na interese svih građana, jer će jedino oni ispaštati zbog viših cena, dok će političke elite i njima bliski trgovački lobi, kao i do sada, profitirati na muci običnih ljudi. Ovime se također stvara nepotreban animozitet između srpskog i albanskog naroda i sprečava saradnja privrednika i opština da obe strane administrativne linije. Taj potez je i u neskladu sa politikom liberalizacije trgovine na kojoj danas počiva Evropska unija i stoga je anticivilizacijski čin, rečeno je u saopštenju Srpske liste. Zamenik kosovskog premijera Bedžet Pacoli izjavio je danas da je uvođenje poreza od 10% na robu proizvedenu u Srbiji i Bosni i Hercegovini poruka Srbiji da shvati da će za svako negativno ponašanje platiti cenu. Pacoli je na svom Facebook profilu napisao da je ova mera vlade u Prištini uvedena recipročno.
Poslanici opozicionih partija Demokratski savez Kosova i Samoopredeljenje napustili su plenarnu sednicu nakon što je parlament odlučio da sa agende skine rezoluciju o dijalogu sa Beogradom koji je predložila opozicija, prenosi Gazeta Ekspres. Predsjedništvo Kosovskog parlamenta saopštilo je da je sporno pitanje uklonjeno sa dnevnog reda na zahtev parlamentarnih grupa koje su obećale da će uskladiti tekst nacrta rezolucije. Tekst rezolucije bi trebalo uskladiti kako se ne bi pokretala nepotrebna rasprava, rekao je na početku sednice predsjednik parlamenta Kadri Veselji. Predložena rezolucija kosovskom predsjedniku zabranjuje da u dijalog sa Beogradom razgovara o razmeni teritorija ili korekciji granice, navodi Prištinski list. Prošle nedelje je opoziciona partija LDK sazvala hitnu sednicu radi glasanja o rezoluciji sa ciljem da se kosovski predsjednik Hašim Tači spreči da razgovara o korekciji granice sa Beogradom. Rezolucija tada nije usvojena jer nije bilo kvoruma pošto su poslanici vladajuće koalicije bojkotovali glasanje tvrdeći da njihove preporuke nisu uzete u obzir, podsjeća Prištinski list. Najoštrije osuđujem odluku Francuske da povodom obeležavanja veka od završetka Prvog svjetskog rata u crkvi Notre Dame u Parizu istakne zastavu takozvane države Kosovo, poručuje danas ministar za inovacije i tehnološki razvoj i predsjednik Srpske narodne partije Nenad Popović. Popović navodi da je to čin uperen protiv državnosti i suvereniteta Srbije koja je podnela najveći teret Prvog svjetskog rata s razmjernom broju stanovnika i koja je jedna od zemalja pobjednica u ovom ratu. Srpska domaćinstva u Kosovskom Pomoravlju i njihova imovina svakodnevno su na meti lopova. Ovoga puta štetu su pretrpeli meštani Gornje Kusca u Novobrdskoj opštini. Kradljivci su odneli dva grla krupne stoke, automobil marke Passat. Policija traga za počiniocima. Noćas posle ponoći nepoznati počinioci provalili su u desetak srpskih domaćinstava u Gornjem Kuscu. Prvi je krađu prijavio Predrag Stojanović oko 2 časa posle ponoći, kada je njegov otac Živko otišao do štale da provjeri u kakvom je stanju krava koje je trebalo uskoro da se oteli. 9-člana porodica Stojanović živi od minimalca i penzije koju prima deda Živko i naneta šteta će i tekako uticati na porodični budžet, kaže za Puls Stojanović. Noćas posle ponoći oko 2 sati otac ustaje bukvalno svaku noć, jel skoro treba se oteli za koji sat, koji dan. I u 2 sati kad je ušao u štalu, kralja nije bilo. Pozvao nas, mi smo svi ustali. Krenuli smo u potragu, međutim ništa. Nigde traga od nje. A da li ste primetili nešto neobično da se dešava tokom noći? Ništa. Nismo ni čuli ni kućeno da laje, nemam pojma ono šta je znam. Pored vas su i nedaleko od vas i vašem komši također ukrali kravu, a i još jednom komši ukradan je automobil. Komši je tu preko put nas isto i njemu krava. Jednog dana možda dođe u kuću isto, ne daj Bože, da nas poubija i šta ja znam, ta krava nam bila jedan osnovno za kuću, za bukvalno održuvala kuću. Jedini prihod bukvalno ona je bila. Sad i da hoćemo da kupimo i ono, ne smemo da kupimo zbog te krađe. I komši Radoslavu Stajiću, također lopovi su i štale pored kuće u kojoj žive, ukrali kravu. Nestanak je jutros oko 6:30 primetila njegova supruga kada je krenula u obilazak štale. Radoslav nije hteo pred kameru, ali nam je rekao da su njegovi ukućani uznemireni i uplašeni. U samom centru sela, vlasniku restorana Stars Draganu Kostiću, lopovi su iz dvorišta ukrali automobil marke Passat. Njegova majka Ljubica je primetila otvorenu kapiju dvorišta i nestanak automobila i alarmirala članove porodice. Sad ja ne znam u mirno vreme da dođe ljudi da te krade. Deca ga znojem zaradili, te i kola. Radili sve i u kafići, ova koje radili, samo da zaradiv da imam da se vozim. I da dođe vreme sad da ti ga uznem, ko zala kod usta lep da ti uzme to je. To je žalosno i Bogu je žalosno, a ne za ljudi. Grčili se s godine zaradovali i sad za jedan noć da ne stane. Pa na dete javim u Mitrovicu, što će društvo da mu kaže? Rekao na sina, javim mu, nemoj da mi se sekira da se nervira tamo. On odmah poče da se nervira dete, pa i to je Bogu ne milo. Evo ga sin mi pritisak ima, kude izaša, kako otiše. Muž bola, pa i to nije baš sve sjajno tako da dođe da te krade u obor. Bogu je teško, a ne na nas.
I što imam više da kažeš? To ne možeš da živiš i gotovo. Tokom noći lopovi su provalili u još nekoliko srpskih domova i pokušali krađu krupne stoke i automobila. Šteta je izbjegnuta budnošću pojedinih meštana koji su osujetili nameru lopova i sprečili moguće incidente. Inače, ovo je prva krađa u ovom mjesecu u Novobrdskoj opštini od kada je smenjen komandir policijske stanice u Novom Brdu Šukri Alija, a na njegovo mjesto postavljen poručnik Gani Huruglica. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da očekuje da na kraju godine imamo suficit u budžetu od oko 28 milijardi dinara. Brnabić je zadovoljna rezultatima vlade, ali istakla da se mora raditi još brže i efikasnije, te da smo izvukli pouke iz Bele knjige Saveta stranih investitora i ovogodišnje pozicije na Doing listi, odnosno Doing business listi Svetske banke. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izrazila je danas očekivanje da će uskoro uslediti privatizacija ili pronalaženje stranih partnera za pojedina preduzeća, među kojima su Ikarbus, Lasta, BIP, FAM Kruševac, Luka, Novi Sad. Reforme su ključne i one će predodrediti dinamiku pridruživanja Srbije Evropskoj uniji, poručio je danas šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici, koji očekuje do kraja godine otvaranje još nekih poglavlja u pregovorima o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji. To je nešto u potpunosti u rukama Srbije, rekao je Fabrici na predstavljanju Bele knjige Saveta stranih investitora, kome su prisustvovali i premijerka Srbije Ana Brnabić, ministri Zorana Mihajlović i Siniša Mali i predsjednica Saveta Jana Mihajlova. Poslanici Skupštine Srbije koji raspravljaju o amandmanima na predlog zakona o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama i danas su se osvrnuli na izjavu Sulejmana Ugljanina da je Srbija fašistička država. Polemiku o Ugljaninu pokrenuo je poslanik Dveri Dragan Vesović, a naprednjaci su mu poručili da taj predlog nema prava da govori o diskriminaciji imajući u vidu njihovo ponašanje u prošlosti, dok je radikalka Verica Radeta više puta postavljala pitanja da li će ministar i potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić zadržati tu funkciju ako napravi koaliciju sa Ugljaninom. Zamjenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Dušan Kozarev i predsjednik privremenog organa opštine Leposavić Zoran Todić za 92 domaćinstva uručili su sadni materijal u vrednosti od 18.646.484 dinara. U okviru realizacije programa raspodele i korišćenja podsticajnih sredstava Kancelarije za Kosovo i Metohiju za razvoj poljoprivrede na području autonomne pokrajine Kosova i Metohije, zamjenik direktora Kancelarije Dušan Kozarev i predsjednik privremenog organa opštine Leposavić Zoran Todić uručili su sadni materijal članovima 88 poljoprivrednih domaćinstava. Tako verujemo da ćemo kroz kratak vremenski period na bazi rezultata rada ovih vrednih ljudi imati prilike da uživamo i u jabukama i u šljivama i u destilatima i u slatkom i u džemovima i ni to nije nešto što će samo oni morati da urade od sopstvenih sredstava i sopstvenim naporima, već naravno osim rada koji će morati da ulože, će moći da računaju na podršku u mehanizaciji i u opremi za sve navedeno koja sledi u narednom koraku. Dakle, samo u ovom turnusu iz nedavno angažovane tekuće budžetske rezerve iz budžeta Republike Srbije za opštinu Leposavić je opredeljeno 40 miliona dinara. Od toga u današnjoj realizaciji je rezultat angažovanja 18 miliona dinara za sadni materijal, sledi u toku je nabavka mehanizacije i polja opreme za 22 miliona dinara i vizija i ideja je zapravo da se radi korak po korak. Ono što ja želim da istaknem, opština će i u daljem periodu pomagati naše poljoprivredne proizvođače, jer potencijala za razvoj voćarstva na teritoriji naše opštine svakako da ima, a to će se ogledati u pre svega obezbeđivanju novčanih sredstava za realizaciju, odnosno za gradnju i investiranju jednu otkupnu stanicu, hladnjače, sušare, kako bi naše domaćinstva imali
gde da plasiraju ove proizvode koji ćemo sigurno ubirati za dve ili tri godine. Sadni materijal je dobro došao i onima koji imaju voće i mladima koji planiraju da se bave ovim vidom poljoprivrede. Dobio sam jabuke, kruške, dunje i šljive. Znači će mi mnogo, hvala Bogu, jer sam već zasnovao određeni broj sadnica. Znači, ne da oko blizu 1000 komada imam sadnica, raznog voća. Znači, još ovo posticaj, ja mislim da od vlade Srbije posticaj i od opštine Leposavić, znači će mi puno. To će mi značiti za par godina kad se to primi i poraste da se bavim voćarstvom, jer dosta je, da kažem, i teška situacija sad ovde kod nas na Kosovu i Metohiji. I nadam se da se to negde proda i da se plasira na nekom tržištu, ali to kada bude stiglo za dalju prodaju, berbu. Ovom prilikom uručene su sadnice šljiva, jabuka, borovnica, lešnika, višnje, oraha, origana, dunje, maline i kupine. Danas je u osnovnoj školi Miladin Mitić svečano otvorena fiskulturna sala, čiju je izgradnju finansirala opština Gračanica. Jedna od najstarijih i najboljih škola na Kosovu i Metohiji, osnovna škola Miladin Mitić u Lapljem selu, dobila je savremenu fiskulturnu salu. Nova fiskulturna sala ima 710 metara kvadratnih korisne površine, a njenu kompletnu izgradnju finansirala je opština Gračanica sa 220.000 evra. Salu je simbolično na upotrebu predao gradonačelnik Gračanice Srđan Popović. Ova hala je bila preko potrebna našoj školi. Drago mi je da je ovoliki broj dece danas došao na otvaranju ove hale, kao i što sami ste imali priliku da vidite, veliko je oduševljenje kod dece. Svi mi znamo da je jedan od najomiljenijih časova u stvari rekreacija za decu, fizičko vaspitanje. Opština nastavlja da radi za našu mladost ovde, to je naša budućnost i pre svega to je pečat našeg ostanka i opstanka na ovim prostorima. Konačno je se smoglo snage i da se to završi ove godine na radost pre svega naših učenika. Ono što nama predstoji, ovo nije kraj, pre svega hvala opštini Gračanica koja je svakako donator ovakve jedne fizikulturne sale. Mi smo imali neadekvatne uslove, vi to znate svakako, koja je na drugom spratu postojećeg objekta škole. Ovo mnogo znači, urađeni su tuševi, urađeni su slačionice, muške i ženske, grejanje kako treba. I mislim, treba još opreme svakako, ali to je normalno, nije sve, nije, kažem, kraj. Ono što posebno raduje je da iz godine u godinu osnovnu školu Miladin Mitić u Lapljem selu upisuje sve više prvaka, što je najbolji garant očuvanja i jačanja ove srpske sredine. U Gračanici je sinoć počeo 7. Međunarodni festival dokumentarnog filma Grafest 2018. U okviru trodnevnog trajanja festivala, kako je planirano, bit će prikazana 24 filma, 12 u zvaničnoj konkurenciji i isto toliko u revijalnom delu programa. U organizaciji Doma kulture Gračanica, uz pomoć i podršku Ministarstva za kulturu Vlade Republike Srbije, Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Film studija iz Beograda, u Gračanici je sinoć počeo Grafest, 7. Međunarodni festival dokumentarnog filma i televizijskih formi. Dokumentarni film nikada nije bio tako popularan kao igrani film, nikada nije imao broj publike i mislim da bi se kolege iz Doma kulture složili da je sala večeras brojala veći broj posetilaca nego večerašnja. Ipak ono što je dejstvo dokumentarnog filma često može i da prevaziđe ono što su utisci koje čak i dobar igrani film može da ostavi. To je često i zbog toga što autori jako puno, dugo i temeljno rade na dokumentarnim projektima, nekada i nesvesni na početku u što su se upustili. Sigurna sam da ćete uživati i nadam se da ćete svoje utiske sa ove večeri proneti po Gračanici i da ćete pozvati vaše sugrađane da dođu sutra i da pogledaju i ostali revijalni program, a takođe i takmičarske radove. Grafest je otvorio film Dugo putovanje u rat autora Miloša Škundrića, koji govori o uzrocima i posledicama Prvog svetskog rata.
Meni je izuzetno drago da sam ovde, nisam prvi put ovde, bio sam 99. ovde, bio sam 2004. 5. sam dolazio isto baš u Gračanicu, malo sam napravio pauzu, pa nadam se da neće sledeća pauza biti tolika. I nadam se da će publika da otrpi ova dva sata totalne istorije. Ovde na ovim prostorima istorije, nažalost, nikad nije manjkalo. Sad još dolazimo da o tome pričamo, ali mislim da je ova priča izuzetno važna. Način na koji je ispričana ljudi koji je pričaju, da je važna za nas i da bi ova priča bila izuzetno važna da se vidi negde napolju. Obzirom da zapravo, ajde da kažem tu neku, našu verziju istorije pričaju, odnosno potvrđuju najveći svetski autoriteti. Inače, u naredna tri dana trajanja festivala kratkometražnog filma u Gračanici, u okviru takmičarskog dela biće prikazano 12 filmova, a isto toliko u revijalnom delu programa, od kojih i nekoliko višestruko nagrađivanih filmova naših, ali i stranih autora. Prvi teniser sveta, Novak Đoković, napad na titulu završnog Mastersa u Londonu kreće mečom protiv Amerikanca Johna Isnera u ponedeljak. Petostruki osvajač poslednjeg Mastersa u sezoni i svetski broj 10 sastaju se u večernjem terminu oko 21 sat po našem vremenu posle dubl meča Kubot Melo i Brian Sok. Beogradski maraton dobitnik je ovogodišnje najznačajnije nagrade u svetskom trkačkom pokretu Social Award, saopštilo je Svetsko udruženje maratona i uličnih trka. U obrazloženju o nagrade navodi se da Beogradski maraton dobija priznanje za svoj rad sa trkama, odnosno trkačima sa invaliditetom i za ostale društvene inicijative. Gradonačelnik Beograda Zoran Radojčić ocenjuje da je prestižna nagrada koju će Beogradski maraton dobiti u Atini prava potvrda da Beograd zna da organizuje velika međunarodna takmičenja. Najmasovnije takmičenje u Beogradu biće nagrađeno u petak uveče na gala dodeli nagrada, inače najbolji maratona za 2018. godinu, kao priznanje za rad sa trkačima sa invaliditetom i za ostale društvene inicijative. Sutra ujutru po kotlinama i rečnim dolinama magla, tokom dana malo i umereno oblačno i dalje toplo. Očekuje se veoma toplo vreme narednih dana, vetrovito i uglavnom suvo, sa najvišim dnevnim temperaturama od 20 do čak 26 stepeni. Potom se do 23. novembra prognozira malo toplije vreme u drugoj dekadi sa češćom pojavom kiše ili lokalnih pljuskova i srednjom temperaturom od 6 do 13 stepeni. Poslednje sedmice biće prosečno hladno vreme sa kišom, a krajem meseca moguća je i pojava susnežice. Pratili ste Dnevnik televizije Gračanica. Hvala na pažnji i prijatno večer.